9 osnovnih škola po jedna iz svake općine iz područja kantona Sarajevo osvojile su vrijedne nagrade u okviru takmičenja pod nazivom Sretan pas, sretna zajednica. Ovo takmičenje održano je u organizaciji Fundacije Dogs Trust i nadležnog kantonalnog ministarstva. Inače, naš program edukacije kojeg osim kantona Sarajevo još organizujemo i u kantonu Tuzla, u Livanjskom kantonu, u Sarajevsko-Zvorničkoj regiji i gradu Banja Luci, je izuzetno dobro primljen od strane djece, roditelja i škola. Njegov cilj je da educira djecu vezano za sigurnost. U blizini pasa, naime, svjedoci smo da je sve više i više vlasničkih pasa sa kojima djeca dolaze u kontakt, a nažalost imamo još uvijek i uličnih pasa. Zatim o potrebama pasa i o odgovornom vlasništvu. Naime, upravo je neodgovorno vlasništvo razlog zašto imamo problem pasa lutalica, jer svi ovi psi koje sada vidimo na ulici su bili vlasnički psi koji su neodgovorni vlasnici tu ostavili, su potomci tih pasa, a vlasti, nažalost, nisu najbolje odgovorile na taj izazov, odnosno nisu najbolje implementirale zakon.